A humani papiloma virus je uzročnik najčešće polno prenosive bolesti koja pogađa i žene i muškarce. Procenjuje se da se oko 50% seksualno aktivnih ljudi zarazi nekom vrstom tog virusa tokom svog života. Šta je HPV virus i kako se on prenosi, koji su simptomi infekcije, to pitamo našu koleginicu Bojanu Radovanović, koja nam se još jednom uživo javlja iz Sombora. Bojana, koliko su Somborci upoznati sa tim virusom? Milenko, mogu slobodno reći, jedan deo Somboraca jeste upoznat sa HPV virusom, ali većina njih, kada smo razgovarali o tome, kada smo ih pitali da li znate šta je HPV virus, rekli su da ne znaju. Ove nedelje obeležava se i evropska akcija protiv raka grlića materice, a više o HPV virusu reći će nam moja današnja sagovornica, to je doktorka Dragana Šarac. Doktorka, dobro jutro, evo za sve naše gledaoce da krenemo iz početka. Šta je HPV virus? Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Humani papiloma virusi, skraćenica HPV, su jedna velika grupa virusa, ima ih preko 200, koji izazivaju najrazličitije infekcije. Uglavnom su to banalne infekcije, na primjer bradavice koje često viđamo po koži ruku, ali određeni broj tih virusa može da izazove i veoma opasne infekcije, hronične, koje godinama, decenijama mogu da pređu u prekancerozne lezije i da daju i karcinom. Ovdje prvenstveno govorimo o karcinomu grlića materice, mada humani papiloma virusi mogu da izazovu i neke druge vrste, ređe vrste karcinoma, kao što su karcinom vulve, penis, vagine, anusa, grla i u velikoj meri su odgovorni za pojavu genitalnih bradavica, odnosno kondiloma. Oko 80% ljudi u toku svog života se inficira nekim tipom humanog papiloma virusa, s obzirom da se ovi virusi vrlo lako prenose direktnim dodirom sa čoveka na čoveka i polnim putem. Većina tih infekcija prođe sama od sebe, znači za godinu do dve, ali jedna od 10 infekcija nastavi da tinja, prelazi u hroničnu i može godinama i decenijama posle da dovede do pojave, kao što sam već ranije rekla, prekancerozne lezije, odnosno prekanceroznih lezija koje prethode pojavi karcinoma grlića materice. Zašto je bitno to rano otkrivanje? Upravo zbog toga, znači rana prevencija ne samo u ovoj bolesti nego i u drugim bolestima, da bi se na vreme moglo reagovati i sprečiti, a ne lečiti. A koji su simptomi HPV virusa? HPV virusu ne daje simptome, znači takve infekcije prolaze asimptomatske, tako da osoba koja je zaražena uopšte ni ne zna da je zaražena HPV virusom, a kažem, jedna od 10 infekcija godinama i decenijama kasnije može da dovede do karcinoma grlića materice. Znači, ova bolest je potpuno preventabilna ukoliko se osoba vakciniše vakcinom protiv humanog papiloma virusa. Šta je HPV vakcina? HPV vakcina je vakcina koja štiti protiv humanih papiloma virusa, ne svih. U vakcini su sadržani najčešći tipovi koji su odgovorni za 90% karcinoma grlića materice. Vakcina je devetovalentna, što znači da sadrži protiv najčešćih devet tipova koji izazivaju karcinom grlića, ona štiti u 90% i to je dokazano u zemljama koje već duže vreme sprovode, odnosno daju deci vakcinu, znači nagli porast i smanjenje incidence karcinoma grlića materice i genitalnih bradavica. Kome je vakcina namenjena? Vakcina je namenjena deci od 9 do 19 godina, odnosno za ovu populaciju Fond za zdravstveno osiguranje je obezbedio, znači da deca mogu da dobiju besplatno. Deca od 9 do 14 godina vakcinu primaju u dve doze sa razmakom od 6 meseci, a deca od 15 do 19 godina je primaju u tri doze. Čuli smo od juna prošle godine, ovu vakcinu je moguće primiti o trošku države. Kakva je zainteresovanost građana? Tako je, i mi smo započeli u našem domu zdravlja vakcinaciju juna prošle godine. Moram da kažem da je najveća zainteresovanost bila baš tada, da smo mi najveći broj doza dali u julu i avgustu i to su također, moram da napomenem, bili roditelji koji su od ranije znali za vakcinu, uglavnom čuli od svojih rođaka, prijatelja iz inostranstva, gde se ta vakcina već, kažem, duže vreme i daje. A sada, u poslednje vreme, je odziv sporadičan. Znači, nije tako veliki kao što je bilo na početku. Do sada smo ukupno dali 170 doza vakcine,
prvih doza, od toga je oko 50 drugih doza, znači započeli smo već drugi krug taj vakcinacije, deca koja treba da prime drugu dozu i vakcinisali smo, prvenstveno su devojčice zainteresovane i jeste najviše namenjena njima, ali mogu da je prime i dečaci i mi smo vakcinisali oko 20 dečaka. Znači, treba naglasiti da je vakcina i za devojčice i za dečake podjednako. I za devojčice i za dečake, zato što su dečaci prenosioci humanog papiloma virusa. Doktorka, hvala vam što ste bili gost u našem jutarnjem programu. Evo, čuli smo i šta je HPV virus i šta je HPV vakcinacija i da je od juna prošle godine moguće vakcinisati se o trošku države. Neke statistike kažu da u Srbiji više od 1000 žena godišnje obolio od raka grlića materice, nešto više od 400 žena ne izbori se sa ovom bolešću, a vakcinacija je upravo način da ove brojke svedemo na minimum. Studio.